Filipov uspjeh je značajniji jer je učenik prvog razreda, a konkurencija su mu bili najbolji geografisti iz svih razreda gimnazije u Srbiji. I pored toga što je bio najmlađi učesnik, uspio da se izbori za treće mjesto među 150 takmičara. Kaže da se nije spremao puno, ali da je uspio da dobro uradi sve što se od njega tražilo. Geografija ga je oduvek zanimala. Interesovanje za geografiju imam, mogu da kažem, od malih nogu. Jednostavno i u osnovnoj školi, odmah u petom razredu, nastavnica odmah prepoznala to interesovanje, iskoristila je i u osnovnoj školi sam išao na takmičenje, ostvarivao uspehe. Sad sam veoma ponosan na ovaj uspeh i prolazak na Evropskoj geografskoj olimpijadi. Mogu da kažem da sam zadovoljan i želio bih da se zahvalim mojoj nastavnici iz osnovne škole kao i profesorki Vesni na tome što su nas bodrili, a pre svega moralno spremili za takmičenje. Takmičenje se sastojalo iz tri dela, pisanog testa, multimedijalnog i terenskog rada. Za Filipa i njegove vršnjake najteži je bio pisani test. Terenski rad je bio lakši, a multimedijalni test je sam po sebi težak, kažu, jer zahtjeva širi spektar znanja o opštoj kulturi. To je upravo i presudilo, objašnjava mentor Vesna Bogdanović, profesor geografije u gimnaziji. Takmičari su morali da pokažu mnogo šire znanje od onoga što se predaje na časovima, a to je zavisilo isključivo od njihovih interesovanja na ovom polju. Iz gimnazije je ukupno učestvovalo 5 učenika i svi su bili dobri, ističe profesorka. Onda kada sam čula da se Filip plasirao na ovo takmičenje, moje oči su pustili koju suzu. Što znači da to profesorima imponuje, da su profesori zadovoljni i sretni kada se tako nešto desi. Jer ipak ovu decu šalju roditelji, tako da roditelji koji čekaju rezultate, oni su isto sretni, veseli, usplahireni kao i mi. Ono što je za našu školu, za mene kao profesora geografije, motivacija, to je da su to mladi učenici, učenici prvog razreda, da je to naš podmladak koji će imati uspeha u narednim godinama. Ovo nije prvi put da gimnazijalci iz Vranja osvajaju nagrade na takmičenju iz geografije. Svake godine imaju osvojena mjesta na nacionalnom takmičenju, zapažene rezultate na Evropskoj olimpijadi, a učenik Miša Stanković se svojevremeno nakon srebrnog odličja plasirao i na svetsko takmičenje. Za sada se ne zna kada će biti održano evropsko takmičenje i da li će epidemiološka situacija dozvoliti da se putuje, ali ono što je sasvim sigurno jeste da će Vranje imati svog predstavnika koji će se rame uz rame boriti sa najboljim poznavaocima geografije iz Evrope.